Gospodine Zlatar, mnogo je zemalja koje u posljednje vrijeme priznaju Palestinu. Koliko je sve to upravo važno za svjetski poredak? Pa očigledno je da je u toku uspostavljanje novog svjetskog poredka. On je krenuo znatno ranije, prije neke dvije decenije. I, nažalost, nikada ni jedan nije uspostavljen bez nekog globalnog ili velikog rata. Nadajmo se i molimo se da to ne bude ovaj put, ali vidimo, dakle, pored Palestine i te tačke na Bliskom istoku imamo i rat u Evropi, dakle, koji svakodnevno donosi nove izvjesnosti, nove podjele, nove odnose snaga, tako da svijet vri.